Bašić. 19.3. Uvađi gori. Sad je on unutra u kuća. Miren Gar. Dobar je Garo i Bodajić. Mira. Ovo je sve bez štapa, bez ičega, bez vrnice, svi si. Samo u mene. Za duše i ja moj vezi. Samo Hauko nešto tamo nije nam htio izet na nešto. Izvio sam ono što se je mogo izet. Pripada Hauko narod izvio. Neće u mraku se ovaj, ti ni već. Oru. Šemso Musić te pozdravlja. Garo je lijep. Pa on je odnjeha i kupljen. Jes, odbrej. Koliko je star Garo? U martu 7 godina. 2. menadžer Šura, evo Šura. Ja, pa kakav menadžer, volan, ja sam menadžer. Glavni menadžer Amir Zanze, o tako Hanko? Ja sam njemi menadžer i gazda. Nema ni on 7 metra. Nema 7. Nema. Ima 8. Nema 7. Nema ni 8. Znači i to će baš... Nema, nema. Ja znaš ono što vidite, onaj... Koliko ima kila? Vjeruj da nisam ga vagao skoro. Al kad bude do 680 traži... A na 700 puta. Ko priča. Ko priča, mama. Pa s kim bude imao dogovorena borba? Selenko. Selenko. Selenko od Karahorčića. Dobra borba. Koka. Gdje su uvar? Gdje si, Karlo? Isti su rogovi, ba. Ovaj... Ko je ovog mjesta puteli uhranjeni? Ima onaj zvuči, ali... Kad bude pravio sad revanš, on pravi će u Koridu, pravi revanš sad sa Habibićem. Da Habibića sa Zlatanjom. Koliko ima u borbi? Evo, jer kod mene imao 6-7 borbi, tri poraza, ono u klubu. Ali sam bio sve... Dobre borbe. Pa sve do 700 bo, ne ja, znaš, ne do 700 ja, a on 680. On je lahki. Gdje si osvane? Evo je vas Korida, će ti njega vratiti. Neću neka ga, ba. On je ljudinu na grabama odrasla. Šta je bo gladno, ne vidi, izgleda ništa ne je. Ne vidi. A, vidi se da je nema, kosti, ne kosti. Ja. Odi, moji. Goru. Gdje si, ne dime, gdje si Šabi, prijatelju. Isti su im rogovi, bo Jelenka i njih. Oni će se pomoć nama. Banović, ovo je nivo Banović, ovo je. Teštenica, Banovićka, opšta teštenica. Ne vidiš vijenac, ko zna ti tajno Banovićka odrezao. Ne vidiš, ima magla. Ma ti s nas ovdje vozom, mi smo se izgubili dami dana, ja rane mu. Sve ukrup. Lijeto zgorlam. A ovo je ova vikendica, gdje ste? Ja uđeću, ja sad napravim suhat pa da god pustim. Pozdrav Muftija, pozdrav Muftija. Da ne smijete hurat. Samo ti doćera. Samo Muftija ošli u Banoviće, vam da... Pa sam u vas vole da gladna vidi pasu po... Jo. Pa ti kad odu ovoj kasina u drugi ljudi, to sve nešto stoji. U nas ovaj vidi zelen tu, otima se. Uranila vam klima, ba. Ne znam, nisam. A danas smo uvijeli po dva.